Na osnovu zakona o jedinstvenom biračkom spisku i odluke o raspisivanju republičkog referenduma radi potvrđivanja akta o promjeni Ustava Republike od 30. novembra 2021. godine, Opštinska uprava opštine Raška obaveštava građane opštine Raška da je deo biračkog spiska za opštinu Raška izložen na uvid u zgradi Opštinske uprave opštine Raška na adresi Predraga Vilimonovića 1 u kancelariji 14 na prvom spratu. Uvid u birački spisak građani mogu da izvrše do 31. decembra ove godine, do 24 časa, kada se birački spisak zaključuje svakog radnog dana u periodu od 7 do 15 časova. Zahtevi za promjene u delu jedinstvenog biračkog spiska građani sa prebivalištem, odnosno interno raseljena lica sa boravištem na teritoriji opštine Raška, mogu podneti opštinskoj upravi do 31. decembra ove godine, do 24 časa, kada se birački spisak zaključuje svakog radnog dana u periodu od 7 do 15 časova. Rešenja o promjenama u biračkom spisku od momenta zaključenja biračkog spiska, odnosno od 31.12. ove godine pa sve do 72 časa pre dana održavanja izbora, odnosno do 12. januara 2022. godine, donosi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Građani mogu od raspisivanja republičkog referenduma do najkasnije 5 dana pre dana zaključenja biračkog spiska, odnosno do 25.12.2021. godine, podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na predstojećem republičkom referendumu glasati po mestu boravišta na teritoriji opštine Raška, izabrano mesto glasanja. Izabrano mesto glasanja ne može biti na teritoriji jedinice lokalne samouprave na kojoj birač ima prebivalište, odnosno boravište za interno raseljena lica. Ovaj podatak ne može se menjati do okončanja izbornog postupka. Birači koji imaju boravište u inostranstvu mogu podneti zahtev za upis u birački spisak podataka o tome da će glasati u inostranstvu. Zahtev za upis u birački spisak podataka o tome da će glasati u inostranstvu podnosi se preko diplomatsko-konzularnih predstavništava najkasnije 5 dana pre dana zaključenja biračkog spiska, odnosno do 25.12.2021. godine do 24 časa. U postupku vršenja uvida u birački spisak, lice ovlašćeno za ažuriranje biračkog spiska i lice za pružanje tehničke podrške opštinske uprave opštine Raška dužna su da postupaju u skladu sa zakonom kojim se uređuje zaštita podataka o ličnosti. Uvid u jedinstveni birački spisak može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. upit.biratskispisak.gov.rs unošenjem jedinstvenog matičnog broja građana.